Prva poslanica Timoteju, 6. glava. Svi koji su robovi pod jarmom, neka drže svoje gospodare za vredne svake časti, da se ne bi hulilo na Božje ime i na nauku. A koji verne imaju kao gospodare, neka ih ne omalovažavaju zato što su braća, nego neka ih još radije služe zato što su verni i Bogu dragi, što se pašte u dobročinstvu. Ovo uči i savjetuj. Završne napomene i uputstva. Akoliko uči drugačije i ne pristaje na zdrave reči Gospoda našega Isusa Hrista i na nauku shodnu pobožnosti, taj je nadmen i ne zna ništa, nego boluje od prepiranja i svađanja, od čega nastaju zavist, svađa, huljenje, zla, podozrenja, svađanja ljudi pokvarena uma i lišenih istine, koji misle da je pobožnost sredstvo dobiti. Pobožnost i jeste velika dobit kada je spojena sa osjećanjem dovoljnosti. Jer ništa nismo doneli na svet, pa ništa ne možemo ni odneti. A kad imamo hranu i odeću, budimo ovim zadovoljni. Koji pak žele da se bogate i upadaju u napast i u zamku i mnoge nerazumne i škodljive želje, koje guraju ljude u propast i pogibao. Jer srebroljublje je koren svih zala, neki mu se predadoše, zastraniše od vere i sami sebi mnoge muke pričiniše. A ti, čoveče Božiji, izbegavaj sve to, idi za pravednošću, pobožnošću, verom, ljubavlju, strpljivošću, blagošću. Bori se u dobroj borbi vere, dohvati večni život u koji si pozvan i za koji si dao dobro ispovedanje pred mnogim svedocima. Nalažem ti pred Bogom, koji sve oživljava, i Hristom Isusom, koji je pred Pontijem Pilatom posvedočio lepo ispovedanje, da održiš ovu naredbu čistu i neporočnu do dolaska Gospoda našega Isusa Hrista, koji će nam se u svoje vreme pokazati blaženi i jedini vladalac, kralj kraljeva, gospodar gospodara, koji jedini ima besmrtnost i obitava u svetlosti koje se ne može pristupiti, koga niko od ljudi nije video, niti može videti, njemu čast i večna sila. Amin. Bogatima na ovom svetu nalaži da ne budu oholi i da se ne uzdaju u nesigurno bogatstvo, nego u Boga, koji nam sve daje izobilno za užitak, da čine dobro, da se bogate u dobrim delima, da budu darežljivi na opštu korist, sabirajući tako sebi blago kao temelj za budućnost, da dostignu pravi život. O Timoteju, čuvaj povereno ti dobro, kloni se poganih, praznih reči i protivljenja lažnog znanja, koga se neki drže i tako od vere otpadoše. Blagodat sa vama.